Do kraja godine bit će okončane istrage 24 sporne privatizacije, tvrdi prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić. Banja Luka nikada neće dozvoliti da BiH prizna nezavisnost Kosova, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. U Višem sudu u Kragujevcu počelo saslušanje svjedoka u istrazi protiv čelnika fudbalskog kluba Radnički. Dobro večer, gledajte Telefakt, moje ime je Miloš Jeremić. Do kraja godine bit će okončane istrage 24 sporne privatizacije, tvrdi prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić i dodaje da se polako i sigurno ušlo i u Luku Beograd, kao i da je istraga u vezi sa veterinarskim zavodom pri kraju. Kada to kažem, mislim na Del Real, Nuba Invest i Azotaru, precizira Vučić, navodeći da ima i drugih predmeta koje će nadležni pokušati da reše i u tom kontekstu izdvojio Razvojnu banku Vojvodine i Fond za kapitalna ulaganja. Vučić ističe da su postignuti određeni rezultati, da se ozbiljno radi na stvaranju sistema institucija, kao i da je najveći broj sudija i tužilaca, odnosno onih koji se bave tužilačkom istragom, na usavršavanju i školovanju u inostranstvu. Lider naprednjaka je u tom smislu naglasio da je važno da što su donete izmjene krivičnog zakonika i zakona o krivičnom postupku i najavio donošenje nove strategije za borbu protiv korupcije, koja treba da bude doneta do marta. Postižemo značajne rezultate i mislim da neće biti naročito važno ko je na ovom mjestu ili kako mu je ime i prezime i kojoj političkoj partiji pripada, zaključio je Vučić. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kaže da ne postoje pritisci pod kojima će vlada u Banja Luci dozvoliti da Bosna i Hercegovina prizna nezavisnost Kosova. Prema njegovim rečima, Kosovo je nasiljem međunarodnog faktora oteto od Srbije i time je, kako istakao, pogaženo međunarodno pravo i ponižena Srbija i čitav srpski narod. Ja sam bio izložen ogromnim pritiscima da tada u onoj euforiji priznanja Kosova, Bosna i Hercegovina prizna Kosovo. Naravno, za priznanje Bosna i Hercegovina da priznala nešto, mora pritisci Republika Srpska. Republika Srpska ne da svoju saglasnost za priznanje i neće ni dati. U Višem sudu u Kragujevcu počelo je saslušanje svjedoka u istrazi protiv čelnika fudbalskog kluba Radnički, a najprije je u vezi s poslovanjem kluba saslušan gradonačelnik i lider stranke Zajedno za Šumadiju, Veroljub Stevanović. On je posle saslušanja rekao novinarima da je izjavu dao u svojstvu svjedoka kao gradonačelnik i predsjednik fudbalskog kluba Radnički u vrijeme transfera fudbalera Filipa Kostića. Stevanović je na saslušanju izjavio da je okrivljeni Nebojša Vasiljević bio pod stalnim pritiskom vrha kragujevačke policije, koja je vršila pritisak na svjedoke da kažu da je Vasiljević uzeo novac u tom transferu. Ministarstvo financija i privrede je odlučilo da skrati rok za povraćaj poreza na dodatu vrednost za pretežne izvoznike sa 15 na 10 dana, a za ostale kompanije sa 45 na 30 dana, rekao je resorni ministar Mlađan Dinkić. On je obišao fabriku Stan Technologies u Zemunu, gdje je izjavio da će u narednih mjesec dana biti razmotrena mogućnost da država sa 25% bude osnivač malih i srednjih preduzeća, koja bi posle određenog perioda mogla da otkupe to učešće. Ministar Dinkić je posle obilaska zemunske fabrike saopštio da će 8. januara biti održana posebna sednica vlade na kojoj će biti razmotrena platforma za Kosovo i Metohiju. Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao je dekret kojim se francuskom glumcu Gerardu Depardieu dodeljuje rusko državljanstvo, saopšteno iz Kremlja. Podsjećamo, krajem decembra Depardieu je odlučio da se odrekne francuskog državljanstva zbog napada u javnosti kojemu je bio izložen posle najave o iseljenju kako bi izbjegao plaćanje najavljenog poreza socijalističke vlade predsjednika Holanda od 75% za godišnje prihode iznad milion evra. Putin je tada francuskom glumcu odmah ponudio državljanstvo, pošto ustavni zakon Rusije na osnovu člana 89 omogućava ruskom predsjedniku odobravanje državljanstva i pravo na azil stranim državljanima. Depardieu sada, kao državljanin Rusije, ima ista prava i obaveze kao i ostali građani federacije, uključujući i zakon o oporezivanju od 13%. Spomenik Konstantinu Velikom u Nišu oštećen je na početku godine koji se obeležava 17 vekova Milanskog edikta. Nadležni u Niškoj policiji i Zavodu za zaštitu spomenika nisu mogli da pruže nikakve detalje, ali pretpostavljaju da je do oštećenja došlo upotrebom pirotehničkih sredstava tokom novogodišnjih praznika. Podsjetimo da Niš ove godine obeležava 1700. godina od donošenja Milanskog edikta, a ceremonija obeležavanja počinje već 17. januara koncertom duhovne muzike Hora Sretenskog manastira u Niškom narodnom pozorištu.
Ministar spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija Rasim Ljajić očekuje da povećanje cena struje iznosi između 10 i 12%. Ljajić je potvrdio da ovo povećanje računa i kalkuliše sa činjenicom da će 400.000 najugroženijih porodica struju plaćati po nižoj ceni. On ističe da se zbog činjenice da skoro milion ljudi živi ispod linije siromaštva nije moglo dozvoliti veće povećanje cene, a da se sa druge strane ne sme ugroziti ni poslovanje EPS-a, niti dozvoliti da EPS i Srbija gas bankrotiraju. Ljajić navodi da mnogi koriste svako povećanje PDV-a ili poreza da podignu cene i da će to za neke i ovoga puta verovatno biti opravdanje, dok za druge neće jer cena struje ili gasa nema toliko učešća u finalnom proizvodu kako bi to mnogi verovatno mogli da predstave. Dinar u 2013. godinu ulazi sa rekordnim skokom prema evru i dolaru čak za 1,2%, pa će sada zvanična srednja vrednost domaće valute iznositi 112,3 dinara za evro. Domaća valuta počela je novu godinu nominalno slabija za 7,3 dinara prema evru u odnosu na 1. januar 2012. godine, kada je vredela 104,6 dinara. Prema podacima Narodne banke Srbije, dinar je najnižu vrednost prema evru prošle godine imao 9. avgusta, odnosno 119 dinara za evro, a najjači je bio 11. januara, kada je zajednička evropska valuta vredela 103,6 dinara. Meteorolozi za naredne dane predviđaju oblačno i hladno vreme sa povremenom kišom i susnežicom, dok se na planinsko-brdskim predelima očekuje sneg. Da pogledamo detaljniju prognozu za sutra. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa snegom. Krajem dana i u toku noći prvo u severnim i zapadnim, a zatim i u ostalim predelima jača na oblačenje sa kišom. Duveće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar tokom dana u pojačanju. Minimalna temperatura kreteće se od minus 2 do 4, a maksimalna dnevna od 6 do 12 stepeni. U Beogradu u petak oblačno i toplo sa slabom kratkotrajnom kišom. Krajem dana i u toku noći jača na oblačenje. Duveće slab do umereni zapadni i severozapadni vetar tokom dana u pojačanju. Najniža temperatura biće 4, a najviša dnevna 9 stepeni. Gledali ste Telefakt, u ime ekipe koja je realizovala ovaj program, želim vam ugodnu noć.